Vratit ću se na vaš prvi odgovor. Jeste da su te teze provlače ovdje decenijama, ali koliko su naši istoričari, odnosno koliko ste vi vidljivi i na međunarodnoj sceni? Koliko naša istorija je dostupna u zapadnom svijetu? Nacionalne nauke, srpski jezik, srpska književnost, srpska istorija su veoma specifične i veoma je tu teško govoriti o nekoj vidljivosti na međunarodnoj sceni. Mi smo jedan malobrojan narod, naseljavamo relativno mali prostor u Evropi. Naš glas teško se čuje u smislu predstavljanja nekih činjenica o nekim događajima iz prošlosti. Nije to neka tehnička nauka ili medicinska nauka, pa znate, jasno, bolest je bolest. ali teze o Srbima kao agresorima i puno kada na internetu možete puno da vidite različitih tekstova, takozvanih naučnih radova vaših bošnjačkih kolega. Nisam siguran da su to neki naučni radovi. Naravno, Bošnjaci imaju neki svoj diskurs, dakle, bošnjačka historiografija poprilično se razlikuje od srpske historiografije. I postoji čitav niz primjera na kojima možemo vidjeti dijametralno suprotno shvatanje prošlosti. U posljednje vrijeme često pominjamo srednjovjekovnu Bosnu. Nekako ranije u srpskoj historiografiji, prevashodno zbog ideoloških razloga, nekako smo se odricali toga, a u stvari radi se o jednoj od srpskih srednjovjekovnih oblasti i država. Bošnjaci insistiraju na tome da je to bila bošnjačka praktično država u kojoj su živjeli Bošnjaci koji su pripadali crkvi bosanskoj, takozvani bogumili, zatim Bošnjaci pravoslavni hrišćani i Bošnjaci rimokatolici. Mi, međutim, pozivajući se na vrlo ozbiljne istorijske izvore, recimo Anali Franačkog kraljevstva iz 822. godine, spis vizantijskog cara Konstantina Porfirogenita iz sredine 10. vijeka, jedan zapis rimskog pape s kraja 12. vijeka koji nesumnjivo govore o tome da je Bosna bila samo jedna oblast u sastavu Srbije, odnosno da je bila jedna od srpskih srednjovjekovnih zemalja. Na kraju krajeva i vladari Bosne iz domaće dinastije nazivaju svoje podanike Srbima. I kad se titulišu kao kraljevi, oni prevashodno kažu da su kraljevi Srba, pa onda nabrajaju samo teritorije, Bosnu, Zahumlje, zapadne krajeve i tako dalje, dakle u kojima taj narod živi. Dakle, nemoguće je da ti ljudi koji su vladali tom teritorijom nisu znali ko su njihovi podanici, dakle koji narod živi na toj teritoriji. I onda dalje bošnjačka historiografija gotovo insistira na tome da je srpski identitet na ovim prostorima formiran kod tih takozvanih pravoslavnih Bošnjaka tek u 19. vijeku. I to pod uticajem Srpske pravoslavne crkve i moderne srpske države. A vidimo u stvari da više od 1000 godina Srbi apsolutno imaju svoj identitet i žive na teritoriji današnje Bosne i Hercegovine. Dakle, razlike su ogromne i samo taj mit o srpskoj agresiji samo je jedna od tih stvari koje mi možemo pratiti i vidjeti da u stvari postoje dijametralno suprotna shvatanja o prošlosti. Evo, pričali ste dakle i o nastavnim planovima i programima, ali šta svako od nas kao pojedinac može da uradi i da li može išta da uradi, a da se promijeni, bar dijelom ta slika? Pa težište je prevashodno na inteligenciji i na struci, da tako kažem. I nadam se da bi politika trebalo da više uvažava struku. Naprosto, pustite nas da radimo naš posao. Mi, srbisti, istoričari, dakle, koji se bavimo tim nacionalnim naukama, da jednostavno i kroz nastavne programe, i kroz udžbenike, kroz kulturu pamćenja, odgojimo malo više svijesti kod našeg stanovništva o nekim veoma važnim činjenicama, istorijskim činjenicama i kad je riječ o našem prisustvu ovdje, o našoj kulturnoj istoriji, o našem pismu koje je poprilično zanemareno. Prođite samo kroz Gospodsku ulicu u Banja Luci, pa vidjet ćete možda jedan ili dva neka natpisa pisana ćirilicu. Svi su ostali latinicom. Primjera radi. Dakle, jednostavno da nauka i struka daju svoj doprinos, a onda i da politika uvaži to što nauka i struka preporučuju. Evo i u toku